Pozdrav svima iz trgovine Tomi, evo još jedan novi artikl, ova kućna osobna vaga, znači ima ovo stakleno postolje i digitalni ovaj pokazivač, radi na baterije, važe od 0,1 kg do 150 kg, prema tome ja nažalost ne mogu to testirati jer je nosivost samo do 150 kg, cijena je 99 kuna, to je to, vidimo se u trgovini Tomi u Bedekovčini, Stjepana Radića 15, pozdrav!